Poštovani gledalci, dobro večer, ovo su novosti K3 televizije, ja sam Branko Dakić. Na početku, najvažnije vijesti. U Republici Srpskoj nastavljeni protesti zbog poskupljenja goriva. Nove mjere vlade Republike Srpske sredinom juna. Hoće li BiH zbog migranata zatvoriti granicu? Istorijski sastanak Trumpa i Kim Jong-una. Vrijeme sutra, sunčano i toplo. Zbog enormnog povećanja cijena goriva i to tri puta u ovoj godini, vozači su i danas treći dan zaredom obustavili saobraćaj u znak protesta na području Banja Luke. Smatraju da to nikako nije prihvatljivo i da sa niskim standardom država mora što hitnije smanjiti cijene. A predsjednik vlade Republike Srpske Željka Cvijanović danas je najavila da će vlada u četvrtak na sjednici razmatrati takvu mogućnost. Protesti vozača u znak bunta zbog povećanja cijena goriva nastavljaju se. Dan treći, tačno u 17 časova, kružna raskrsnica prema banjalučkom naselju Lauš ponovo je blokirana od strane nezadovoljnih i ogorčenih građana, koji polovinu svojih i onako mizernih primanja moraju da troše na skupocjeno gorivo. Poruka je izvadite ruke iz naših džepova, gurnuli ste ih jako duboko. Pitanje je šta sve finansirate time. Dakle, da li se finansira infrastruktura, je li to ova infrastruktura, je li to ovi autoputevi koji mi imamo ovdje, ili se finansira nešto drugo, političke kampanje, vaši tajkuni, šta se finansira ovome? Hoćemo tačno. Gospodin predsjednik udruženja prevoznika Grbić je rekao da je realna cijena goriva marka 50-60, to je naš zahtjev. Pa treba još više da se snizi, bar na marku, pošto je za naš baš skupo. To je to. Evo, vi kao vozač, kako uspijevate da pokrijete te troškove i životne i za automobil? Pa jedva, zato što kod nas sve se radi za minimalac. Moja plata je 500 maraka. Ja samo 200 maraka, čak i više, trošim na gorivo. A gdje su ostale potrebe? Na Prijedorskoj petlji opet gužva. I mladi odbornik PDP-a u Gradskoj skupštini Draško Stanivuković svakodnevno je tu. Danas je odlučio da odgovori pojedincima koji sve proteste građana nazivaju obojenim revolucijama, tako što su zaista organizovali obojenu revoluciju bojeći ogradu Pohrđalog mosta na ovom mjestu. Pare od akciza i skuplje goriva treba da idu na nove mostove, na nove ograde na mostovima, na nove puteve, na nove autoputeve, a vi danas ne možete ništa od toga da vidite. Ova ograda je ista od kad je most napravljen, trula. Mostovi su trulevi, truli puteva, bukvalno da nema, sve su rupe, a autoputevi se svaki 10 km otvara. Što znači da pare od akciza, goriva i svih nameta koji idu građanima ne idu na prave stvari. Predsjednik vlade Željka Cvijanović poručila je da će na sjednici vlade u četvrtak pokušati da vide šta se može učiniti da se cijena goriva malo koriguje. Prostora uvijek postoji da se interveniše, ma kako ovo bilo otvoreno tržište i opet su pravila, dakle pravila tržišne i ekonomije. Prema tome to je jedna dimenzija. Druga dimenzija jeste da u određenim situacijama vrlo jasno propisanim možete da intervenišete. Vi znate da su bila ovdje donošene određene odluke za ograničenja marže kad su u pitanju određene namirnice za opštu upotrebu i tako dalje za osnovnu. Znači intervencije mogu, ali su propisane kad to može biti. Dakle, mi ćemo to razmotriti, pričati na tu temu, vidjeti kakvi su eventualno neki budući trendovi i još jednom kažem, podržavam da svako ima pravo da ispolji svoje mišljenje, ali ne podržavam da onda, kad iznosimo svoje mišljenje, omogućavamo mnogo više onih koji drugačije misle ili imaju potrebu da se negdje kreću, da prolaze, da budu blokirani. A već se u javnosti pojavila informacija da bi u Federaciji Bosne i Hercegovine gorivo već do kraja ove sedmice moglo pojeftiniti do 15 feninga po litri. Iz pokreta Restart na moguće smanjenje kažu. Interesantno, sad može pojeftinjenje, a prije 4 dana nije moglo pojeftinjenje. Baš me interesuje kako je to moguće. Da li možda ovo ima neke veze sa tim pojeftinjenjem ili nema? Dakle, nemojte da nam govorite jedan dan kako ne može gorivo biti jeftinije, a drugi dan ipak kada se blokiraju ulice, onda može. Dakle, stvar je samo u tome što vlada neće i ne želi da radi svoj posao, a trebalo bi. Zbog protesta na ulicama u Republici Srpskoj kažnjeno je 140 vozača. A protesta na Prnjavorskom kružnom toku danas nije bilo. Saobraćaj se odvija bez zastoja.
Poštovani gledalci, nalazimo se na kružnom toku u Prnjavoru oko 17:30. Kao što vidite, ovdje se saobraćaj odvija normalno. Danas nema nikakvih protesta i zastoja zbog cijene goriva, kao što se dodešavalo u nedjelju i ponedjeljak između 17:00 i 18:00. Dakle, saobraćaj se odvija normalno, tu je i policijska patrola. Za sada nije bilo nikakvih zastoja, a vozila se normalno kreću. Nepoznanica je da li protesta danas nema zato što policija piše kazne ili zbog najave da će se o cijeni pričati na sastanku u četvrtak. Prema posljednjim informacijama iz Vlade Republike Srpske, u četvrtak bi mogao biti održan sastanak na kome će se razmatrati upravo ta informacija da li može da se snizi cijena goriva. Predsjednica Vlade Republike Srpske Željka Cvijanović rekla je da u određenim situacijama postoji prostor da se interveniše bez obzira na otvoreno tržište i pravila tržišne ekonomije. Također, prema posljednjim informacijama u Federaciji BiH već su se pojavile informacije da bi cijena mogla da bude niža za 5 do 15 feninga po litri već od sutra, najkasnije od petka, tako da se nadati da će bar za taj iznos i u Republici Srpskoj gorivo biti niže, odnosno da će cijena goriva biti niža. Inače, MUP Republike Srpske pozvao je građane da proteste u vezi sa cijenom goriva izražavaju u skladu sa nadležnim zakonskim propisima, jer će u suprotnom sankcionisati prekršaje nepropisnog zaustavljanja i parkiranja vozila. Juče su kaznili 142 lica. Kao što smo rekli, uslijedile su kazne, pa su policijski službenici MUP Republike Srpske juče sankcionisali 142 lica na teritoriji Republike Srpske zbog prekršaja Zakona o javnom okupljanju Republike Srpske, o osnovama bezbjednosti saobraćaja na putevima BiH, o javnom redu i miru, te o prekršajima Republike Srpske. Za novosti televizije K3 sa kružnog toka u Prnjavoru, Jelena Demonjić. Bila je to naša Jelena Demonjić, a građani Dervente večera su po prvi put podržali kampanju Stop poskupljenju goriva, koja se održava širom BiH i Republike Srpske, a sve kako bi cijene goriva bile smanjene. Oni su u 17:00 zaustavili svoja vozila na kružnom toku na magistralnom putu kod motela Dvor kako bi blokirali put, ali su na teren izašli policijski službenici koji su preusmjeravali vozila. Protesti vozača protiv visokih cijena goriva u BiH dali su priliku pojedincima i da se osile i počnu da glume vlast u državi. Na stranici Facebook stranici predor24.com objavljen je snimak blokade saobraćaja u nedjelju na Predorskoj petlji, na kome se vidi kako je vozilo hitne pomoći jedva uspjelo proći. Kako je vidljivo na snimku, vozilo hitne pomoći se pokušavalo probiti, a dva bahata vozača su prišla šoferu i najvjerovatnije od njega tražili da im dokaže da vozi pacijenta. Nakon što su se uvjerili da se u vozilu nalazi pacijent, vozači su se sklonili kako bi vozilo nastavilo prema Banja Luci. Ovo izazvalo je bijes i nezadovoljstvo građana i pitaju se ko tim bahatim vozačima daje pravo da pretresaju vozilo hitne pomoći. Građani koji podržavaju proteste kažu da se ovakve situacije ne bi smjele dešavati, te da bi sanitetska i vatrogasna vozila trebala imati slobodan prolaz bez zadržavanja i pregledanja kako nečiji život ne bi bio ugrožen. A u Federaciji BiH do kraja sedmice cijena goriva biće niža za najmanje 5 feninga, potvrdio je Zlatan Vujanović, ministar trgovine Federacije, a Republika Srpska će to vjerovatno uraditi u četvrtak. Nakon sastanka Vujanovića sa predstavnicima menadžmenta najznačajnijih distributera naftnih derivata u Federaciji, dogovoreno je da cijene već sutra budu snižene. Zahtjevi za snižavanjem cijena su već pristigli, a i obećanja su takva da će od sutra cijene biti niže. Trocifren broj zahtjeva je došao od kompanija koje posluju sa derivatima, rekao je ovo Vujanović. Predsjednica Vlade Republike Srpske Željka Cvijanović rekla je da postoji paket mjera koji vlada priprema zajedno sa predsjednikom Republike i da bi polovinom jula trebalo da budu poznati svi detalji u vezi sa ovim pitanjem. Ona je dodala da se na ovom pitanju radi i sa socijalnim partnerima, te ponovila da će to biti dobar potez. I negdje otprilike za mjesec dana ili polovinom jula trebali biste da znate sve podatke i sve detalje u vezi s tim. Mislim da će to biti dobra osnova za neke buduće korake koje ćemo raditi. Predlog zakona o stranim donacijama, bit će to kvalitetan tekst. Srpska će imati priliku da u okviru redovne zakonske procedure u parlamentu dođe do najboljeg rješenja, kazala je ovo predsjednik vlade Željka Cvijanović. Sa druge strane, organizacije civilnog društva poručuju da je najava donošenja zakona o stranim donacijama prijetnja po slobodu udruživanja i izražavanja.
Komentarišući stavove nevladinog sektora da ovakvo zakonsko rješenje, odnosno donošenje zakona o stranim investicijama, nije u skladu sa Ustavom, predsjednica vlade Srpske Željka Cvijanović poručuje da tokom parlamentarne procedure svaki akt može biti modifikovan i poboljšan. Da uvijek postoji prostor, dakle da poslanici svojim intervencijama kroz amandmane dođu do nekog teksta koji će biti apsolutno, da kažem, prihvatljiv i razumljiv naravno. A mi ovdje ne govorimo ni o kakvoj, ne znam kakvoj posebnoj akciji ili aktivnosti. Prvo vi tako zakonsko rješenje, ali moram reći onako kako mi sad šaljemo ili kako se predviđa poslati u parlament, je nešto što postoji manje više prepisano, dakle iz američkog zakona i nekih drugih zakona koji su već na snazi u zemljama koje važe za mnogo ozbiljne, moćne razvijene zemlje. Prema tome ne znam zašto bi to bio problem da i mi imamo na određen način definisana ili regulisana ista ta pitanja. Organizacije civilnog društva poručuju da je najava donošenja zakona o stranim donacijama prijetnja po slobode udruživanja i izražavanja. One podsjećaju da je slobodno i nesmetano udruživanje građana od naročitog javnog značaja, jer organizacije svojim aktivnostima i projektima prate rad javnih organa, izvještavaju o uočenim nepravilnostima i doprinose uspostavljanju vladavine prava. Također, nevladine organizacije djeluju u različitim oblastima od zaštite životne sredine, obrazovanja, kulture do borbe protiv korupcije i zaštite manjinskih prava, pomažući da se ostvare standardi predviđeni procesom evropskih integracija. Denunciranjem zaposlenih u nevladinim organizacijama, na primjer nazivom službenici stranog subjekta, kako je to bilo u ranijem nacrtu, ili obilježavanjem njihovih aktivnosti kao nepoželjnih, stvara se opasna atmosfera netolerancije i linča, u kojem se nevladine organizacije prikazuju kao remetilački faktor ili subjekti koji moraju biti pod posebnom kontrolom. Podsjećamo, šef kluba poslanika SNSD-a u Narodnoj skupštini Srpske, Radovan Višković, rekao je ranije da bi prijedlog zakona o stranim donacijama u Srpskoj po hitnom postupku mogao da se nađe već na sljedećoj sjednici parlamenta Srpske. Višković je naveo da je SNSD već razmatrao potrebu donošenja takvog akta, podsjećajući da je vidljivo da Amerikanci doniraju nevladinim organizacijama u Srpskoj i medijima milione maraka za neku podršku. Nakon što je nekoliko evropskih zemalja najavilo zatvaranje granica za migrante, isti potez mogla bi povući Bosna i Hercegovina. Riječ je o istočnoj granici zemlje, odnosno granici sa Srbijom i Crnom Gorom, odakle migranti najčešće ilegalno ulaze u BiH. Dnevni priliv migranata koji prelazi preko istočnih granica BiH je između 65 i 80. Riječ je o migrantima iz visoko rizičnih zemalja koji Bosnu i Hercegovinu koriste kao tranzitnu rutu na putu Evropi. Prema nekim najavama, Austrija, Slovenija i Hrvatska mogle bi potpuno zatvoriti svoje granice za migrante, a u tom slučaju Bosna i Hercegovina ima samo jedno rješenje. Jedini pravi odgovor, znači onaj odgovor gdje mi razmišljamo u štabu, je znači pojačan nadzor granice, slanja dodatnih snaga na granicu sa našim istočnim susjedima i u slučaju da se dese ovakve stvari koje su najavile susjedne države, nama ne preostaje ništa nego da i mi zatvaramo našu granicu prema ovim istočnim susjedima. Bosna i Hercegovina suočava se i sa humanitarnim i bezbjedonosnim aspektom migracija. Radi se o mješovitim migracijama, 20% migranata su izbjeglice, dok su ostali ekonomski migranti. Problem predstavljaju i smješteni kapaciteti za migrante. I operativni štab za pitanje migracija evo rješava i na putu je, znači, u narednih 10-15 dana da u potpunosti riješi Sarajevski kanton. Znači, znate da je u opticaju trenutno imigracioni centar služe posve strancima, azilanski centar Salakovac i da se stavlja, znači, kasarna Ušivak u funkciju. Od januara do današnjeg dana je u Bosnu i Hercegovinu ušlo više od 6.000 migranata iz 45 država. U BiH danas je pušten u rad sistem za online prijavu boravka stranaca pod nazivom e-stranac. Izazovi migracija sa kojima se Bosna i Hercegovina suočava od početka ove godine, kao i povećanje broja turista od prošle godine, čine ovaj projekat još bitniji. Ovaj projekat košta oko 1,6 miliona maraka. Vjeruje se da će imati veliki uticaj na doprinos poboljšanja kontroli migracija i granica i time povećati bezbjednost BiH građana.
Dolazak izbjeglica u BiH te politički sukobi oko izmjena izbornog zakona BiH i zakona o krivičnom postupku BiH obilježili su prvi dio 2018. godine. Zaključak je to izvještaja Centra civilnih inicijativa o monitoringu rada Savjeta ministara i Parlamentarne skupštine BiH od 1. januara do 31. marta 2018. Ova tri slučaja, kako UCCI ocjenjuju, najbolje ukazuju na kompleksnost odnosa u državi. Savjet ministara BiH, kako je istakao monitoring konsultant CCI-a Ivica Čavar, održao je 11 redovnih sjednica, a u svakom mjesecu jedna sedmica je prošla bez održane sjednice. Također je naveo da su razmotrili 345 mjera, od čega su 1,7% zakoni. Sve u svemu, Savjet ministara je kasnio sa izvršenjem zakonskih i poslovničkih obaveza u prvom kvartalu 2018. Ocjena je Centra civilnih inicijativa. Stupanj problema u kontekstu realizacije zakona možda je najvidljiviji iz uvida u realizaciju planiranih aktivnosti. Naime, samo jedan od utvrđena četiri zakona planiran je u programu rada Vijeća ministara za 2018. što znači da je do kraja prvog kvartala 2018. godine realizirano tek 3% od planiranih zakona i da se u drugi kvartal ušlo sa čak 31 nerealiziranim zakonom iz vlastitog programa rada Vijeća ministara za 2018. godinu. Govoreći o radu Parlamentarne skupštine BiH, Čavar je istakao da su u prvom kvartalu 2018. usvojili 3 zakona, te da je u Parlamentarnoj skupštini zbog malog broja usvojenih zakona u promatranom periodu ponovo došlo do izražaja problem nepovoljnog odnosa usvojenih i odbijenih zakona, po kome je Parlamentarna skupština BiH specifična u regiji, ali i šire. U prvom kvartalu 2018. godine Parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine usvojila je svega 3 zakona, što je jedan od najlošijih kvartalnih rezultata PSBiH u posljednjih 11 godina. Ostvareni rezultat posebno je problematičan kada se ima u vidu činjenica da je zastupnički dom PSBiH planirao donošenje 56 zakona u 2018. godini, a dom naroda skoro isto toliko. CCI navodi i da se kasnilo sa usvajanjem budžeta institucija BiH i međunarodnih obaveza za 2018. za razliku od državnog budžeta za prošlu 2017. koji je usvojen 16 dana prije isteka zakonskog roka. Savez za promjene u potpunosti podržava inicijativu predsjednika odbora za dijasporu i Srbe u regionu Narodne skupštine Srbije Miodraga Linte da se svi Srbi u federaciji okupe oko zajedničke liste na opštim izborima u federaciji bez stranačkih obilježja. Iz Saveza za promjene je saopšteno da je važno da sve političke partije sa sjedištem u Republici Srpskoj podrže formiranje zajedničke srpske liste. Nadamo se da će se sve stranke sa sjedištem u Republici Srpskoj izdići iznad uskih stranačkih interesa i podržati ovu inicijativu jer se njome obezbjeđuju uslovi za uspostavljanje ravnopravnosti Srba u Federaciji BiH, navedeno je u saopštenju. Predsjednik Saveza Srba iz regiona Miodrag Linta istakao je da strateški cilj svih srpskih političkih partija mora da bude opstanak Srba u federaciji i borba za njegova nacionalna i ljudska prava, zbog čega je od ključne važnosti da bude formirana koalicija svih srpskih stranaka pod nazivom Srpska lista. Jedan dječak je poginuo, a 2 mališana su povrijeđena kada je automobil Toyota na Divčibarama naletio na kolonu djece. Saobraćajna nesreća dogodila se na Divčibarama kod hotela Pepa kada je automobil Toyota kojim je upravljao Vladimir V. udario u grupu djece koja su prelazila ulicu. 10-godišnji dječak Aleksa D., učenik 3. razreda, preminuo je na licu mjesta. U nesreći je povrijeđeno još 2 djece i njima se u ljekarska pomoć ukazala u Valjevskoj bolnici. Sva djeca su iz Subotice i bili su na rekreativnoj nastavi. Danas je trebalo da putuju kući. Nezvanično uzrok nesreće je otkazivanje kočnica na automobilu. Republika Sjeverna Makedonija je novo ime bivše Jugoslovenske republike oko koga su se složili premijeri Aleksis Cipras i Zoran Zaev, a sporazum će biti ozvaničen ovog vikenda, najvjerovatnije u subotu u Prespi, tvrde grčki mediji. Dogovor bi mogao biti objavljen i danas, rekao je neimenovani zvaničnik vlade, a prenosi Reuters. Cipras i Zaev su sat vremena razgovarali telefonom juče, te najavili da će danas nastaviti razgovor. Sporazum dvojice premijera o novom imenu Makedonije trebalo bi da bude potvrđen tokom
tokom dana, a ozvaničen potpisima najvjerovatnije u subotu. Nakon toga sporazum treba da bude ratifikovan u makedonskom parlamentu. Očekuje se da nakon konačnog dogovora bude objavljeno zajedničko saopštenje za grčku i makedonsku javnost. Pratite novosti televizije K3, a u nastavku ponovo o domaćim temama. U administrativnom centru Vlade Republike Srpske danas je priređen prijem za 500 učenika pobjednika republičkih takmičenja, kojima su uručena priznanja. Danka Kusić, učenica 4. razreda ekonomske škole iz Srpca na takmičenju iz monetarne ekonomije, osvojila je prvo mjesto. Kaže da se trud isplatio jer nije bilo lako biti najbolji među učenicima iz 11 opština. Bilo nas je iz 11 gradova, moja kolegica iz razreda je bila druga i bila je teška konkurencija, ali mislim da je to sve, da smo se svi potrudili i da smo bili zadovoljni. Ja jesam. A da je sport rame uz rame s nastavnim predmetima, najbolje svjedoči i Milan Kojić iz osnovne škole Sveti Sava iz Doboja, koji je sa svojim timom ponio titulu u takmičenju iz rukometa. Iako nije lako uskladiti školu sa van nastavnim aktivnostima, kaže, nagrade su te koje ga motivišu da bude uporan. Osvajali smo skoro sve, mislim, dvije pobjede smo osvajali sa preko 5 golova razlike i zadovoljni smo sa učešćem i sa postignutim rezultatima. Izuzetno je važno da institucije vode računa o mladim naraštajima, posebno ako nižu ovakve uspjehe, jer je to naš potencijal, kaže premijerka Željka Cvijanović. Ovo je 10 godina već, dakle, jedna, možemo reći, tradicija da se u vladi okupljaju oni koji su najbolji uvijek negdje na kraju školske godine i prilika da pokažemo da zajedno i radimo i nastavnici i institucije, naravno roditelji koji ulažu u svoju djecu, ali posebno da ohrabrimo i ovu djecu, dakle oni koji su postigli rezultate, da ne stanu sa ovim postignutim, nego da idu dalje, ali da na određen način motivišemo i svu drugu djecu da pokažu ono što uspiju, što umiju i što znaju. Mislim da su ovo izvanredni rezultati, jer veći dio ovih učenika koji su učestvovali na međunarodnim takmičenjima su također postigli dobre rezultate i dobili su ponude za stipendiranje, naročito ovi koji su završili srednje škole, da idu tamo studirati i u Rusiju i u Srbiju i nude im se stipendije. Od 2008. godine tradicionalno pred kraj školske godine u vladi se organizuje prijem za najbolje učenike pobjednike republičkih takmičenja. U Doboju su prezentovani rezultati istraživanja u sklopu projekta Smanjenje zdravstvenih rizika u BiH, dio projekta Republike Srpske. Tema istraživanja bili su stavovi i ponašanje građana Doboja u vezi sa konzumiranjem duvana, alkohola, nezdrave hrane i slabom fizičkom aktivnošću, faktorima rizika koji najviše utiču na pojavu kardiovaskularnih oboljenja, karcinoma, dijabetesa i hroničnih bolesti respiratornog sistema. Oko 1000 učenika od 4. osnovne do kraja srednje škole sa područja Doboja bili su obuhvaćeni istraživanjem kako bi se ispitale navike u vezi 4 faktora rizika, a to su korištenje duvana, konzumiranje alkohola, nezdrava ishrana i slaba fizička aktivnost. Poražavajući su podaci kada je u pitanju korištenje duvana. Istraživanje je pokazalo da 20% učenika povremeno puši, a 26% puši više od 11 cigareta dnevno. Kada je konzumiranje alkohola u pitanju, čak 83% učenika starijih razreda osnovnih škola i srednjih škola je probalo alkohol, 64% pije, a njih 5% redovno konzumira alkohol. Interesantno je da su učenici u jako visokom procentu izjavili da relativno lako nabavljaju proizvode od duvana, alkohol, da nemaju problem da lično kupe, tako da je to još jedno ovako, jedan od nalaza koji je vrlo indikativan za dalji rad. Ono što je pošast savremenog stanovništva, to je upravo bolovanje i umiranje od masovnih nezaraznih bolesti, a to su kardiovaskularne bolesti, karcinomi, dijabetes, eventualno hronične obstruktivne bolesti pluća. Tako da upravo borba protiv faktora rizika koji utiču na obolevanje od ovih bolesti jeste i glavna borba za sve zdravstvene sisteme. Što se tiče navika u ishrani, nezdrava hrana je prilično zastupljena među učenicima. 60% njih jede slatkiše i bijeli hljeb, polovina pije gazirane sokove, dok sa druge strane rijetko jedu kuvano povrće i ribu. Kada je riječ o fizičkoj aktivnosti, situacija je najbolja. Gotovo 2/3 učenika 4 do 7 puta sprovodi fizičku aktivnost bar po pola sata dnevno. U sklopu ovog projekta grad Doboje sproveo niz aktivnosti, među kojima je formiranje lokalne akcione grupe. U toj lokalnoj akcionoj grupi imenovani su predstavnici školskih ustanova, preškolskih ustanova, vjerskih zajednica, nevladinog sektora, sportskih udruženja,
koji na prijedlog Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske proveo je ovdje niz radionica i zajedno sa Institutom za javno zdravstvo Republike Srpske uradili su i lokalni akcioni plan koji će u narednom periodu biti proveden. Istraživanje obuhvatilo i zaposlene u obrazovnim i zdravstvenim institucijama. Smanjenje faktura zdravstvenih rizika u BiH dio projekta Republika Srpska predstavlja sveobuhvatan projekat unapređenja zdravlja stanovništva, čiji je cilj promjena stavova o rizičnim ponašanjima i unapređenje znanja i prakse koja promoviše dobro zdravlje, prvenstveno putem obrazovne i zdravstvene ustanove. U Republici Srpskoj projekat se realizuje u Doboju i Zvorniku, a sprovodi ga Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite Srpske uz podršku Svjetske banke i Švajcarske agencije za razvoj i saradnju. Projekat realizuju Sekons grupa za razvojnu inicijativu i Institut za javno zdravstvo Republike Srpske. Kulturno-umjetničko društvo dr. Mladen Stojanović organizovalo je tradicionalni završni koncert. Publika je imala priliku da uživa u nastupu folklornih grupa, orkestara i ostalih sekcija ovog društva koje ima oko 500 članova. Predsjednica SKUD-a dr. Mladen Stojanović Milena Marić-Iganović je rekla da se na završnom koncertu predstavilo 10 folklornih grupa sa toliko koreografija. Završni koncert, znači za prošlu godinu, to je sa ovom od septembra do juna, što smo ove godine radili, imali smo oko 1200 proba, preko 50 nastupa, što u našoj zemlji, što van zemlje. Večera se predstavljaju 10 folklornih grupa sa 10 različitih koreografija. Izvešćemo, da kažem, eto skromno drugi put premijerno igru iz Gornjeg Visokog, naša znači nova koreografija. Sve folklorne sekcije će se večeras predstaviti i naš kor. Zoran Miladinović sa Skudom nastupa 5 godina uz suprugu i 2 sina. U kulturno-umjetničkom društvu Mladen Stojanović nastupam već 5 godina, ja, supruga i 2 sina. Znači nam stvarno lijepo i družimo se, pjevamo, igramo i večeras nastupamo sve. Već 10 godina igram u kulturno-umjetničkom društvu dr. Mladen Stojanović i veoma mi znači zbog toga što sam prvo upoznala mnogo prijatelja koji mi mnogo znače i zbog toga radi zabave. Završni koncert jedna je od nekoliko velikih manifestacija koje tokom godine SKUD organizuje u Prijedoru, a njime obilježava i kraj uspješne sezone. A u kulturnom centru Palesinoć je održana tradicionalna školska svečanost Dani učeničkih dostignuća, na kojoj su uručena svjedočanstva i Vukove diplome učenicima završnih razreda osnovne škole Pale. Uručene su i zahvalnice opštini Pale, nevladinoj organizaciji World Vision i Udruženju za pomoć omladini i djeci sa posebnim potrebama Sunce. Direktor osnovne škole Pale Aleksandar Rajić istakao je da je 9. razred završilo 98 đaka, od kojih je 7 nosilaca Vukove diplome, a đak generacije je Petar Kostić. Dan učeničkih postignuća su nešto što se tradicionalno obilježava u svim školama, osnovnim školama Republike Srpske, pa tako i u našoj školi. I obično dan učeničkih postignuća poklapaju se sa podjelom svjedočanstava za 9. razrede. Ono što sa zadovoljstvom i ponosom ističem, jeste ove godine nekoliko sportskih rezultata, prije svega ženska fudbalska selekcija osnovne škole Pale jeste prvak u Republici Srpskoj, no pored njih nešto malo, samo malo slabiji rezultat ostvarile su i djevojčice u odbojci, one su treće u Republici Srpskoj. Pored njih bilo je dosta još i drugih sportskih rezultata, prvaci smo regionalni u muškoj košarci, a također i podmladak Crvenog krsta osnovne škole Pale je prvi na regionalnom nivou. Ovo generacija koja je nas prosvjetne radnike naučila mnogo čemu i dala nam jedno potpuno novo iskustvo, pogotovo jedno veliko novo iskustvo kada je sam proces vaspitanja u pitanju. Dobitnik Vukove diplome Sara Samadžić zahvalila je nastavnicima i roditeljima za podršku tokom 9-godišnjeg školovanja. Nije mi bilo puno teško i stizala sam sve na vrijeme. Išla sam na takmičenje iz fizike i iz matematike. Upisat ću gimnaziju u srednjoškolskom centru Pale. U okviru svečanosti Dani učeničkih dostignuća dodijeljene su nagrade pojedincima i ustanovama koje su pomagale radu škole, opštini Pale, nevladinoj organizaciji World Vision i Udruženju za pomoć omladini i djeci sa posebnim potrebama Sunce. U
U Republici Srpskoj danas je bilo pretežno sunčano i vruće sa temperaturom do 36 stepeni. Sutra toplo, sparno i nestabilno vrijeme uz smjenu sunčanih perioda sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Očekuju se i lokalne nepogode. U Republici Srpskoj sutra ujutro promjenjivo oblačno, na jugu i zapadu povremena kiša i pljuskovi. Na sjeveru i istoku će biti sunčanije. Sredinom dana oblačnost koja donosi pljuskove sa grmljavinom se polako širi ka sjeveru i istoku. Biće toplo, a zbog povećanja vlage i sparno. Uveče i u noći slabe padavine će se javljati ponegdje na zapadu i sjeveru. Dnevna temperatura vazduha danas se kretala u intervalu od 30 do 36 stepeni, dok će sutra biti u intervalu od 26 do 33. U četvrtak osvježenje uz osjetni pad temperaturi. Kiša će početi na zapadu i sjeveru već tokom jutra i u ovim predjelima bit će i znatno svježije. Dnevna temperatura vazduha od 20 do 28 stepeni. U petak se nastavlja oblačno i malo svježije vrijeme uz čestu kišu i pljuskove sa grmljavinom. Povremeno će biti i jačih padavina. Dnevna temperatura vazduha od 19 do 25 stepeni. U subotu u prvom dijelu dana oblačno uz slabu kišu. Tokom popodneva na zapadu i sjeveru suvo uz sunčane periode, a na istoku ostaje oblačno. Dnevna temperatura vazduha od 21 do 26 stepeni Celzijusovih. Za kraj je još ostalo da pogledamo najvažnije vijesti. U Republici Srpskoj nastavljeni protesti zbog poskupljenja goriva. Nove mjere vlade Republike Srpske sredinom juna. Hoće li BiH zbog migranata zatvoriti granicu? Istorijski sastanak Trumpa i Kim Jong-una. Vrijeme sutra, sunčano i toplo. Bile su ovo novosti televizije K3. Ponovo smo tu u 22 časa. Hvala za pažnju i doviđenja.